Nermin Avdić otac je 18-godišnjih blizanki sa cerebralnom paralizom. Armini je Mini potrebna je stalna njega i briga roditelja, zbog toga Nermin i njegova supruga nisu u mogućnosti pronaći stalne poslove. Armina pohađa srednju medicinsku školu u Kalesiji i Nermin je njena stalna pratnja. Pomaže joj savladati prepreke sa kojima se susreće u toku dana, a koje zbog cerebralne paralize nije u stanju sama prevazići. Jedan iskorak više za podršku nama roditelja djece s posebnim potrebama. Ovo je trebalo i ranije biti. Države u okruženju kao što je Hrvatska i ostale imaju već ovaj zakon. Mi smo sad sa tim zakonom krenuli, nadam se, jedan stepenca samo više u odnosu na ostalo što je bilo do sad. Doće bar dobro za jednog od roditelja što se tiče ovog zakona da poboljša njihov stanje, jer i roditelji su brinući se o djeci, da djeca rastu, više nisu mala, oni imaju i više i kilograma i teški su i više su potrebe, zahtjeve za tu djecu. Dobro će im doći, ovaj zakon je trebao i ranije da se usvoji i ne samo za 100%, da ide i na bar 90%, jer ima dosta onaj po ovim kategorizacijama djeci da su veoma u lošim socijalnim uslovima žive. Javna ustanova Centar za socijalni rad Kalesija u sklopu aktivnosti povodom obilježavanja Dječje nedjelje organizovala je predstavljanje odredbi zakona o roditeljima i njegovateljima u Federaciji Bosne i Hercegovine u sali BKC-a Alije Izetbegović Kalesija. Sastanku su prisustvovali predstavnici općine Kalesija kao i Enver Jukanović, zastupnik u federalnom parlamentu. Cilj ove prezentacije jeste da se svim potencijalnim korisnicima prava predstavi zakon, ko eventualno može biti korisnik prava zakona, koja su prava u zakonu i način na koji se ta prava ostvaruju. Mi smo na ovu prezentaciju pozvali predstavnike udruženja koji egzistiraju na području općine Kalesija, prije svega udruženje Osmijeh Nade, zatim udruženje Nije mi krik, ženo, majko, sestro, predstavnike zdravstvene mreže u Bosni i Hercegovini, kao i predstavnike nezavisne kalesijske žene, udruženje snage kalesijske žene. Pa javila se potreba iz razloga što mi kao ustanova koja će korisnicima omogućiti ostvarivanje prava, želimo da u to kraćem roku svi oni koji eventualno će postati korisnici ovog prava u najkraćem roku i ostvari to pravo. 406 maraka znači je minimalna plata koju će ona ostvarivati plus doprinosi na penzijono zdravstveno osiguranje od nezaposlenosti, tako da je po nama šteta da jedan mjesec neko ko ima na to pravo i propusti. Roditelj njegovatelj je roditelj lica sa 100%-nim invaliditetom, uzrokovanom bolešću ili poremećajem u razvoju, kao i slijepog lica čiji je ostatak vida na oba oka 0,05 s korekcijom, odnosno roditelj lica koje je prema nalazu Instituta za medicinsko vještačenje zdravstvenog stanja ne može osposobiti za samostalan rad, niti može samostalno zadovoljiti bar jednu od sljedećih osnovnih životnih potreba. Kretanje u stanju ili izvan stana, uzimanje hrane, oblačenje i svlačenje, održavanje lične higijenije i obavljanje drugih fizioloških potreba. Izuzetno je bitno da roditelj mora biti lice koje je nezaposleno i mora donijeti uvjerenje ukoliko je jedno dijete, pravo ostvaruje samo jedan roditelj koji zakonom ispunjava uslove, ukoliko se radi o dvoje ili više djece, pravo ostvaruju dva roditelja ili krvni srodnici koji vode brigu o djeci. Zakon o roditeljima njegovateljima u Federaciji Bosne i Hercegovine počet će se primjenjivati 3 mjeseca nakon stupanja na snagu. To je omogućeno 9.9.2021. godine na nastavku sjednice Doma naroda, a ranije je zakon usvojen u predstavničkom domu Federacije Bosne i Hercegovine.